T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobar vam večer, dragi slušatelji, u eto polovici mjeseca nam veljače. Brzo je vrijeme prošlo, eto malo po malo završava nam zima, dolaze nam sve topliji dani, a mi smo za večeras pripremili i jednu vruću temu. Toliko vruću da je rastavila cjelokupnu površinu našeg planeta i sterilizirala ju. Naravno, pričat ćemo o događaju koji smo zadnji puta najavili, a to je posljednje veliko bombardiranje asteroidima. O njemu će vam večeras malo više pričati dvoje zvjetoznanaca, obzirom da nam je treći zapeo u ispitnim rokovima. I virozi. I vrućemo je od silnog bombardiranja. Eto, znači Marko Raguž nam se satrao pod silnim poslom, pa će večeras gumbe gurati gore dolje Vedran Vrhovac. Bok, bok. A ovdje u studiju ću vas gnjaviti ja, odnosno Marko Šimac. Pa Vedrane, hoće li nam dati mali uvod u ovu našu vruću temu? Pa evo, danas pričamo o jednom događaju, jednom periodu u povijesti sunčevog sustava koji se zove Late Heavy Bombardment. Radi se o jednom periodu intenzivnog bombardiranja površine gotovo svih nebeskih tijela u sunčevom sustavu. Neke od tih tragova i dan danas vidimo i nepobitno su promijenili povijest nekih planeta, recimo. Neću zapravo spoilat, nego slušat ćete kroz emisiju o tome što se dogodilo. Inače, prijevod Late Heavy Bombardmenta bi moglo biti posljednje veliko bombardiranje, kasno veliko bombardiranje, zadnje veliko bombardiranje. Moramo se nekako dogovoriti koje će biti. Pa možda posljednje veliko bombardiranje i najbolje zvuči. Ovo kasno bi moglo zbuniti ljude, obzirom da je to bilo pred gotovo 4 milijarde godina, onda kako je sad pak to kasno. Da, kasno u odnosu na nastanak sunčevog sustava. Eto, posljednje veliko bombardiranje, ali ujedno ne i zadnje, uvijek nam može doći nešto pa zrokat nas. Pa moderna astronomija, eto, kao znanost, brzo je napredovala s razvojem teleskopa i već negdje sredinom 17. stoljeća promatrači su počeli uočavati detalje na drugim nebeskim tijelima. Tu se prvenstveno misli na planet Mars. Ali kvaliteta teleskopa je bila skromna, to su bile više onako kako mi rekli danas, oni Schrott kineski teleskopi su zapravo premija u odnosu na njih, dok eto, tada jednostavno nije bila tehnika izrade teleskopa i leća, nije omogućavala bolje uvjete rada. Ali takvi teleskopi kakvi god da su bili, ipak su krajem 18. stoljeća omogućavali uočavanje jasnih detalja i to na disku planeta Marsa. Astronomi su prvo zamijetili jednu tamnu pjegu trapezastog oblika, onako zapravo i trokutastu bi se moglo reći, ovisi kako se kada promatrala. I danas je ona poznata pod imenom Syrtis Major, to je velika vulkanska visoravan prekrivena tamnim pjeskom. A s južne strane te velike vulkanske visoravni smjestila se jedna ovalna svjetlo-žuta pjega, onako regija. Ponekad je ta regija bila bijela jer se u njoj nakupilo inje, to jest kad se proširila polarna kapa pa na južnoj polutki Marsa bila zima. A ponekad su se mogli uočiti oblaci koji su bili onako svjetlo-žute boje, to su zapravo nastale su tamo pješčane oluje. Prvo ime koje je ta ovalna pjega konkretno, prvo konkretno ime koje je ta ovalna pjega dobila je bila Terra de Lockyer, to je Lockyerova zemlja i to je doneseno negdje, odlučeno će se tako zvati negdje početkom 19. stoljeća, ali tek je Giovanni Schiaparelli, veliki promatrač Marsa koji je uveo sustav imenovanja toponima za pojedine regije crvenog planeta koji danas koristimo, nazvao je tu regiju Grčkom ravnicom ili na službenom međunarodnom nazivu Hellas Planitia. Teleskopska promatranja sa Zemlje u tom Hellasu nam nisu baš mnogo otkrila. Tek je sonda Mariner 9, koja je ušla u orbitu oko Marsa 1972. otkrila kako je Hellas golemi udarni krater i to stvarno onako veći nego što ga je itko mogao zamisliti. On je dubok 9 km, spušta se gotovo 8 km ispod topografskog prosjeka planeta, a kada se uzmu u obzir i one okolne planine, on je dublje 9 km. A promjer tog kratera je, on je onako ovalan, pa taj promjer varira, ali u prosjeku je veći od 2000 km.
Bio je to tada najveći poznati udarni krater u Sunčevom sustavu, ali tu nije bio kraj iznenađenje, jer Mariner 9 je otkrio još dva manja, ali i dalje kolosalna kratera. To su ravnica Srebra ili Argire Planitija, koja je imala promjer od 1800 km, i Izidis Planitija, koja je bila nešto manja s 1500 km, ali to su ogromne, ogromne udarne onako formacije. Geolozi su starost sva tri kratera procijenili na oko 3,8 milijarde godina, otprilike kolika je bila i starost stijena koje su na Zemlju vratile misije Apollo. Idemo malo dalje, 1975. kada je Mariner 10 poslao prve fotografije Merkura, i astronomi su otkrili da i Merkur ima jedan veliki, veliki udarni krater, a zove se ravnica vrućine ili Caloris Planitia. On je promjera 1500 km. Taj udar koji je stvorio Caloris je bio toliko jak i velik u odnosu na cijeli planet Merkur, da su na suprotnoj strani planeta od njegovog, na antipodnoj strani od kratera, njegova kora se izmrvila od udarnih valova, oni seizmički valovi potresni su se jednostavno fokusirali u tu točku, izmrvili su njegovu koru i nastao je onako splet, kaos izlomljenih stijena i rasjeda. Brojanjem kratera oko tog Calorisa zaključilo se kako je on star oko 3,8 milijarde godina. Ovako grupiranje starosti kratera u tom periodu od prilike 3,8 do 4,1 milijarde godina uvjerilo je znanstvenike Fouda Teru, Dmitrija Papanastija i Geralda Vaseburga, kako to nije slučajnost. Njima je baš bilo čudno kako na nebeskim tijelima koji su toliko različitim orbitama, naime, da bi jedno tijelo došlo do Merkura, to mora biti prilično drugačija orbita nego da bi ono udarilo u Mars. Kako se dogodilo na takva dva tijela imamo kratere slične starosti? Postavili su teoriju kako je Sunčev sustav u to doba doživio kataklizmu i nazvali su je lunarna kataklizma, jer su oni nju bazirali na podacima koje su dobili od misija Apollo. I ta teorija u početku bila onako kontroverzna u znanstvenoj zajednici, ali daljna otkrića su sve više ukazivala kako ona zapravo i nije tako neutemeljena. Kada su geolozi shvatili kako je na Zemlji gotovo nemoguće pronaći stijenu stariju od 3,8 milijarde godina, postalo jasno kako je niz udara koje je Zemlja doživjela očito rastalio površinu našeg planeta i izbrisao sve tragove starijih stijena. Teorija lunarne kataklizme kasnije je promijenila naziv, pa je prozvana posljednje veliko bombardiranje ili late heavy bombardment. Inače, evo to će Marko kasnije objasniti bolje, postoje i minerali i ovaj drago kamenje, poput cirkona. Cirkon, nije to drago kamenje. Ili kristali, što je to? Pa može sparati u neku klasu drago kamenja. Da, postoje znači tragovi minerala i tako poludrago kamenja koji su stari i 4, nešto milijarde godina. Znači stari su od ovog najstarijih stijena, ali to su samo fragmenti. To oni su mogli ostati zarobljeni u nekakvoj stijeni, rastaljenoj, netaknuti. Tako da oni nužno ne predstavljaju baš ono nisu stijena, nego su samo onako jedan fragment te stijene. Nadam se da sam to malo manje sad vas zbrkao. Zemlja je, pošto je ipak živ planet, uspješno pokrila ožiljke tog posljednjeg velikog bombardiranja. Geološki procesi potpomognuti razvojem života reciklirali su zemljinu koru kroz milijarde godina. Indirektne tragove udara danas možemo samo pronaći u najstarijim stijenama u Africi, Australiji i Grenlandu. I vjeruje se kako je današnji oblik života krenuo zapravo s razvojem, evolucijom, tek nakon tog kasnog velikog bombardiranja, jer mi zapravo najstarije konkretne dokaze o postojanju života možemo datirati u negdje period prije 3,8 milijardi godina. Eto, to bi bilo to recimo nekakav uvod kako se došlo do te teorije. Marko? Evo, upravo malo kopam više detalja o cirkonima. To naravno ne ubraja se u njihovi cirkoni koje mi u draguljarstvo susrećamo, znači ove, no, što mijenjaju kao dijamante, kao lažne dijamante, ovdje reći o jednom mineralu. Dobro, malo ćemo više o njemu, kad malo više proučimo o njemu, evo, malo me vedno zaskočio, nisam očekivao detalje o tim cirkonima. A to sam ja onako malo iz glave bubnuo da te preplašim. No, eto, uspio si. Dakle, evo, kao što je vidim rekao, širom sunčevog sustava postavili su dokazi o uistinu kolosalnim udarima. Da bi dobili neki otprilike razmjer tih udara koji su se dogodili, udarni krater u Meksiku,
onaj Chicxulub krater na poluotoku. Chicxulub. Imaš jedno K viška, ja se stvarno mučim s tim K. Da. Na poluotoku Yucatan u Meksiku, kojeg smatramo da je odgovoran za izumiranje dinosaura. Dakle, promjer tog kratera bio je naspram ovih navedenih svega 180 km. A nakon njega je ostala pustoš od oko 75% izumrlog života na našem planetu. Mnogo je znanstvenika debatiralo da li je to možda premaleni krater, da bi on trebao biti duplo veći za izumiranja razine od izumiranja dinosaura. Sve vremeno, odnosno uvijek se pokušava dokazati da je formacija Shiva u Indiji udarni krater promjera nekih 600 km, koji bi definitivno bio i više nego dovoljan za istrebljivanje dinosaura. I sad obratite pozornost da ovdje govorimo o stotinama kilometara, a da su krateri koje smo mi naveli, koji su nastali za posljednjeg velikog bombardiranja i preko 2000 km u promjeru. Pretpostavlja se da je udarno tijelo koje je napravilo taj krater na poluotoku Yucatan bilo promjera otprilike 10 km. I sad jednostavno napravite linearnu progresiju. Ako je 10 km napravilo 180 km, za 10 puta veći krater, znači 1800 km, bi vam otprilike trebalo i 10 puta veće tijelo, znači 100 kilometarsko tijelo, znači za onih 2300 km Helasa i veće. I ako vam je 10 km bilo dovoljno da istrijebite 75% života na Zemlji, zamislite što bi tek učinilo 100 kilometarsko tijelo prilikom udara u naš planet. Tako da, to je čisto da dobijete neki dojam veličine i snage udara koji se dogodio. Ovaj udarno tijelo koje je udarilo u krater Yucatan je palo pod dosta okomitim kutom, probilo je zemljinu litosferu, uzrokovalo isparavanje velike količine sumpornih minerala, što je onda darmar napravilo na planetu, i kiša sumporne kiseline i zapaljenog materijala koji je padao posvuda okolo. A zamislite, pod malo oštrim kutem onda 10 puta veće tijelo. To onako zarovalo negdje ko bager. Ko bager. Doslovno. U globalu poremetilo cjelokupnu tektoniku planeta i to je praktički jedan udar. A prema brojanju kratera na Mjesecu, što je Vedran rekao, kako određujemo otprilike koliko je bilo tih udara, jer na Zemlji imamo geologiju, imamo život, i to je u biti izbrisalo najveći dio udarnih kratera. Vrlo su rijetki udarni krateri koje danas nalazimo, i u biti nalazimo zatrpane kratere na temelju raznih, recimo, radarskih i drugih snimanja. Ali ako se usporedimo sa Mjesecom, znači da nema geologije i života, na Zemlji bi trebao postojati oko 22.000 kratera promjera do 20 km, 40 kratera promjera do 1000 km, te nekoliko kratera do promjera 5000 km. To je otprilike omjer broja kratera koji bi iz tog perioda trebao postojati na Zemlji. I u tim uvjetima, znači, eventualni život na Zemlji bi trebao izdržati po jedan veliki udar u prosjeku svakih 100 godina. Evo, samo da se nadovežem na Marka, vjeruje se kako je na Mjesec tokom tog perioda bombardiranja palo oko 10 na 20 kg mase, to je otprilike masa jednaka asteroidu Vesti, a Zemlja zbog veličine jače gravitacije doživjela i znatno veći intenzitet udara, tako da je nju palo na oko 2 puta 10 na 21 kg mase, znači otprilike 20 puta više nego na Mjesec. A da li znači to, Vedran, da je to koji je porasla masa planeta? E sad ću to objasniti. Ali inače ovih 2 na puta 10 na 21 kg je jednako masi satelita, i to Rey, to je Saturnov satelit, ima 1500 km u promjeru. Na, vi zamislite koliko je to trebalo bombardirati Zemlju da se sklopi jedan takav satelit. Zbog brzine udara, koja je definitivno iznosila više od 11 km u sekundi, kolika je zapravo brzina oslobađanja sa Zemlje, veliki dio te materije nije završio na Zemlji, već je bio izbačen u orbitu oko Sunca, i bilo bi jako zanimljivo da jednom u budućnosti pronađemo zapravo nekakav meteorit koji je pravni ostatak te zemljine kore, samo kako ga identificirati. Zapravo, Zemlja nije dobila nešto na masi upravo zbog tog izbacivanja mase, to jest izbacivanja tog kamenja, isparavanja i slično. I ovisi o tom jesu li Zemlju više pogađali asteroidi, kometi, one mogle gubiti masu, jer prema nekim proračunima, kad udari komet u Zemlju, on, znači, Zemlja zbog njega izgubi 2,3 kometove mase. Znači, udari vas komet od mase 1000 tona i sa Zemlje nestane 2300 tona, jer taj komet se sam po sebi rastali, on još puše malo atmosfere u svemir, još rastali stijena i izbaci ih u svemir. Znači,
za 1000 tona udara 2300 tona izgubite. Kod asteroida to je malo drugačije, ali nije tako veliki porast mase. Inače, kada se mjeri zastupljenost iridija u najstarijim stjenama tih sa Grenlanda koje su nađene prije 3,8 milijarde godina su znači stare, u njima se vidi da ima 7 puta više iridija nego današnja zemljina kora. Inače, iridij je jako rijedak element, on je onako gotovo plemeniti metal i po njemu se zapravo iskužila ona KT granica od prije 65 milijuna godina, da je nešto stvarno lupilo u zemlju značajno, jer je ta KT granica između krede i... Čuješ, slušaš me? Slušam te. Da, jer ta granica znači između krede i tercijara zapravo definira na tom granicom iridija, jer taj tanki jedan pojas ima više iridija u sebi. No eto, ta stara stjena 3,8 milijarde godina, ona ima 7 puta više iridija nego današnja zemljina kora ili oceani, što govori kako su zemlju uglavnom udarali kometi, a to ćete čuti kasnije sa Markovim objašnjenjem zašto su uglavnom kometi bili krivci za to bombardiranje. Naime, da su udarali asteroidi, oni bi donijeli puno više tih teških i plemenitih metala sa sobom, tako da bi danas imali oko 100 puta više iridija u tim najstarijim stjenama nego što ga imamo trenutno u zemljinoj kori, pa se eto vjeruje da su to bili upravo ti kometi. A ako su kometi toliko izbombardirali zemlju, onda ako u zemlju udarilo 2 puta 10 na 21 kg, lako moguće da je zemlja izgubila 4 puta 10 na 21 kg mase. Inače, Vedrana je zbunula što sam se počeo zabavljati sa cirkonima. Dobro. Ali ako želite malo više čuti o pojasu iridija, kako je on otkriven i koga je otkrio, odite malo na YouTube u povijest naših emisija i pronađite emisiju koja se bavila velikim izumiranjima. Tamo smo vrlo lijepo opisali kako je upravo na temelju tog iridijskog sloja dođeno, odnosno su znanstvenici došli do otkrića da je vjerojatno asteroid krivac za smrt dinosaura. Inače, mali flashback na tu emisiju, iridij je dosta težak kemijski element koji bi u procesu diferencijacije tako je, elemenata trebao potonuti prema zemljinoj unutrašnjosti. Ne bi smio ostati tako blizu površini, barem ne u tolikim koncentracijama. Tako da, eto, to je jedan od dokaza kako možemo pokazati da li je ili nije neka stijena ili nešto došlo iz svemira, znači na temelju njezinog sastava. No, dobro, vratimo se mi nazad. Bilo je nekoliko velikih zagonetki, znači na našem planetu, ima ih jako puno, ali većih za znanstvenike koji se bave najranijim razdobljem našeg planeta. A to je bilo da nisu mogli, kao što je Vedran rekao, pronaći stijenu stariju otprilike 3,9 milijardi godina. Jednostavno, nije je bilo. Samo bih htio napomenuti da kada vi datirate tako stare stijene, vi pogriješite 2%, što ne mora biti, znači značajna greška kada gledate onako u relativnom, ali vi zapravo fulate za 100 milijuna godina, to već potpuno mijenja priču i teorije o tadašnjem stanju na Zemlji. No dobro, i uglavnom drugi veliki problem je bio da je život na Zemlji, odnosno za ono što se smatra da su prvi tragovi života na Zemlji, bio star otprilike 3,85 milijuna godina. I sad ubacite još ovu Vedranovu teoriju greške, što znači da ta granica između znači 3,9 i 3,85 može biti i veća za statističku grešku metode, ali i manja. I znanstvenicima je bilo vrlo zagonetno, pa kako je tako brzo nastao život na Zemlji. Inače, kada govorimo o tim tragovima života, nije tu riječ o nikakvim fosilima, o nekakvim lijepim strukturama ili fosiliziranim bakterijama, već o nakupinama izotopa ugljika. Naime, iz nekih razloga koje vam ja ovdje ne mogu baš detaljno objasniti, reći o biologiji, to vjerojatno neko od biologa bi znao bolje objasniti, između izotopa ugljika 12 i 13 život preferira jednu vrstu naspram druge. I onda po omjeru ta dva izotopa u stijenama vi možete zaključiti da je povećanje jednog od izotopa uzrokovano prisustvom života u tim stijenama. I upravo na temelju takve jedne izotopne analize stijena sa Antarktika starih 85 milijardi godina su znanstvenici došli do podataka da je vjerojatno toliko star i najstariji život na našem planetu. Kasnije su znanstvenici krenuli evo sa dostupnošću računala raditi računalne modele o brzini hlađenja nebeskih tijela
Ispalo je da obzirom na zemljinu veličinu da se zemlja morala ohladiti kroz najviše 100 milijuna godina nakon svojeg nastanka. Što je opet bio problem, jel kako onda nema stijene stare otprilike 3,94 milijarde godina. Da, što se dogodilo ako se ona tako brzo ponovo, ako se tako brzo ohladila, da li je možda nešto ponovo pretalilo? Da, jer imamo zapravo period od pola milijarde godina koji do tad nismo doživljavali, jer smo pretpostavljali da je zemlja bila rastaljena, a sad se pokazalo da on nije bio rastaljen. I evo, nakon što su ovako pobrojali kratere, došli do zaključka da se dogodilo to kasno veliko, odnosno posljednje veliko bombardiranje, dobili smo otprilike možda i odgovor što je ponovo rastalilo naš planet Zemlju. Inače, obzirom da se Zemlja u to vrijeme ohladila, postavilo se pitanje da li je na njoj bilo vode i da li se možda mogao razviti život. I tu nam pomažu oni cirkoni koje je Vedran spomenuo. Ja sam sad malo ovdje kopao po Wikipediji dok je Vedran pričao, pa je zato mislio da ga ne slušam. Cirkoni, ako su izuzetno čisti, bezbojni, oni jesu substituenti zamjena dijamantima i spadaju u drago kamenje, dakle gems, ali većina cirkona to nije, pa eto, imaju neke druge primjene. Ono što je kod njih zanimljivo je da oni u sebe ukomponiraju i teške elemente, sadrže dosta recimo urana, olova, torija, i oni su izvrsni za ovo radioizotopno datiranje. I jedna još bolja stvar, izuzetno su otporni na eroziju, na bilo kakve vrste transporta, ne usitne se, pa čak i podnose strahovite procese metamorfoze koje inače mijenjaju stijenu, pa tako recimo od vapnenca naprave mramor. I upravo jedna takva skupina cirkona, otkrivena u Jack Hillsu u Australiji, se pokazala znači metodom uran-olovo, datiranja, radioizotopnog datiranja uran-olovo, da je stara otprilike oko 4,4 milijarde godina. I zašto nam je to toliko bitno? Između ostaloga, jel da bi nastali takvi minerali cirkona nađeni na Jack Hills, u Jack Hillsu u Australiji, potrebna je voda. Što onda pokazuje da je nakon hlađenja zemlja imala pa dosta povoljne uvjete, znači uvjete koje mogu uzdržavati tekuću vodu nekoliko stotina milijuna godina prije nego što je počelo posljednje veliko bombardiranje. I postoji mogućnost da je u tim uvjetima nastao život i da je na neki način preživio posljednje veliko bombardiranje, možda blizu onih vrućih vulkanskih izvora kakve i dan danas nalazimo u oceanu, takozvani Black Chimneys. Te da u biti on nije ponovo nastao nakon posljednjeg velikog bombardiranja, nego iako je bio sužen možda na svoju najmanju moguću mjeru, neki minimum, se ponovo nakon toga raširio. Imali smo emisiju isto, pa sad već prije 2 godine, na temu nastanak života, kada se govori, znači, da li je zapravo ovaj život na Zemlji koji smo mi, da li smo mi njegova prva iteracija ili možda neka druga, treća iteracija, jer ako je cijela površina planeta bila pretaljena, nekako sam malo skeptičan da su baš mogli naći nekakvo mjesto. Neću reći da ne postoji vjerojatnost da su negdje se mogli sakriti nekakvi mikrobi, ali jako, jako je malena. No, eto. U to vrijeme slični uvjeti su vladali na Marsu. Tako da se isto tako život je imao možda jednaki potencijal kakav je imao da se razvije na Zemlji, da se razvije i na Marsu. No, međutim, za vrijeme tog posljednjeg velikog bombardiranja Mars je puno teže stradao. Evo, jednostavno ti krateri koji su iskopali, ti udarna tijela koja su iskopala, kratere Hellas, Arger i Zidis, su dovela, znatno potpomogla uništenju, potpuno uništenju Marsove atmosfere, ogoljavanju praktički planeta, i on se polako pretvorio u ovu, koliko je nama za sad poznato, bezživotnu ledenu pustinju. Inače, kada se uspoređuju udari na Zemlji i na Marsu, treba uzeti u obzir da Mars ima slabiju privlačnost sile teže, pa je njegova brzina oslobađanja i brzina u kojem će udariti nekakvo tijelo u njega manja nego na Zemlji. Tako da ono što je iskopalo krater od 2300 km na Marsu, na Zemlji bi zbog veće brzine udara možda iskopalo i 3000 km u promjeru, jer Zemlja ima dublju gravitacijsku jamu. Inače, postoji čak teorija da, pošto Mars pokazuje veoma izraženu dihtomiju, a to je znači razliku između svoje dvije hemisfere, južna je izrazito stara i izbušena kraterima, onako jako
stara površina, dok je sjeverna polutka je jako zaglađena, ima jako maleni broj kratera u odnosu na južnu, ali dalje je velik broj kratera i uglavnom je niža prosječno onako topografski od južne polutke. Vjeruje se da zapravo i cijela sjeverna polutka mogla biti onako ožiljak jednog stvarno divovskog udara. To bi onda bio krater promjera 4 do 6000 km. Ali ne bi li to imalo slične posljedice koji na Merkuru? Ne bi li to trebalo staviti negdje traga razlomljenih stijena? E sad, kasnije je Mars imao izražen vulkanizam koji je doveo do naprezanja planetarne kore. Kože planeta, tako. Da, tako da pitanje je koliko je Mars uspio reciklirati svoju koru, jer on je sličan mjesecu onako kada ne bi imao atmosferu i onu boju hrđe, ali ipak je imao nekakve geološke procese, dapače vjeruje se da su vulkani zadnji put bili aktivni prije samo nekoliko milijuna godina. Ne, što i nema znači da su trajno ugasli. Da, znači još uvijek može se dogoditi da jednostavno Mars zakuha ispod površine jer nema tektoniku ploča gdje bi polako ispuštao toplinu i da dogodi se onako nekakva manja erupcija. Dakle, u tom posljednjem velikom bombardiranju, kao što možete zaključiti iz našeg dosadašnjeg izlaganja, najviše su stradali planeti unutrašnjeg sunčevog sustava. I također možete zapaziti da jedan planet uopće nismo spomenuli, a to je Venera. Naime, Venera ima tu specifičnost da nema tektoniku ploča i da se kod nje događaju periodička pretaljivanja cjelokupne površine. Da li je to fenomen novijeg datuma ili se događao već prije u prošlosti, ne znamo. Ali ono što znamo da je trenutna površina Venere stara svega otprilike 600 milijuna godina. Pa tako, ako su i postojali veliki udarni krateri koji bi možda govorili u prilog, dodatni prilog ovoj teoriji posljednjeg velikog bombardiranja, nažalost u potpunosti su pretaljeni i nestali. Student na 100,5. Hoće li na 100,5 i zasvirati nešto glazbeno uskoro? Htio sam samo reći da su tragovi i kasnog velikog bombardiranja pronađeni na Kalistu, Jupiterovom vanjskom galileanskom satelitu. On je onako najviše odvojen od planeta i od ostalih satelita, pa kod njega nema zapravo onog plimnog zagrijavanja tako izraženog kao na drugim satelitima. Sama izbrazdanost površine Kalista i njegova boja govori kako je to tijelo jedno od kraterima najviše posuto u sunčevom sustavu i znatno zapravo drugačije od Ganimeda. Čini se da je Ganimed dovoljno blizu Jupiteru i ostalim galileanskim satelitima da koliko god to bilo slabo, ali ipak ga malo griju ta plimna natezanja sa drugim satelitima Jupiterom, te da on ima nekakvu slabu verziju tektonike. Posebice kad se uzme u obzir da je zapravo Ganimed više mješavina stijena i leda, a led je puno lakše rastaliti i učiniti onako mobilnim. Sad možemo zasvirati, ako nemaš kaj dodati. Ne. Dobro, onda evo, nisam bio dugo tonac, pa prosite mi. Mama! Naučil sam cepati drva, tak da više ne moram piliti ovdje na 100,5. Dobro, sine. Eto, Vedrane, što si nam ti naučio? Ovo mi je nasmio, drvo sjeća. Evo, ovo su svirali The Kills, What New York Used to Be, pa što sam naučio? Naučio sam da ti ne znaš što je libijsko staklo. Pa da, postoji puno različitih teorija, u biti nisam jedini koji ne znam, cijela znanstvena zajednica ne zna što je u biti libijsko staklo i koje mu je porijeklo. Sumnja se da je riječ o impaktnom staklu, dakle staklastim tvorenjama koje nastaju prilikom udara asteroida o površinu našeg planeta, međutim to još nije u potpunosti dokazano. Stare je otprilike 26 milijuna godina i nažalost ovdje smo radio emisije, ne možemo vam pokazati, ali kada biste nam bili u našoj blizini, mogli bi vam donesti jedan komad, pa da ga i sami vidite. Da. Što je uzrokovalo to veliko kasno bombardiranje? To jest posljednje veliko bombardiranje? Pa, ajde, nećemo ići u neke blesave humane ideje. Što je uzrokovalo? Postoji jedna teorija koja se tiče ranog sunčevog sustava, koja pokriva mnoge pojave koje danas vidimo u sunčevom sustavu, a ujedno i posljednje veliko bombardiranje. Teorija je objavljena 2005. Dakle, nije tako stara teorija, iako je to sad već praktički 10 godina, u časopisu Nature.
A njezini su autori Rodney Gomez, Hay Levison, Alessandro Morbidelli i Cleomenes Tsiganis. Danas imamo sve nešto čudne imena. Čekaj da se podsjetim kak se zove onaj zadnji. Dmitrija Papanastasija. Dakle, ti su ljudi zajedno surađivali u observatoriju u Nici. Po tom gradu u Francuskoj je i teorija dobila ime. Oni su radili matematičke modele kretanja, gibanja planeta i posljedice na Sunčev sustav. I prema njihovoj teoriji ovi planetarni divovi, dakle Jupiter, Saturn, Uran i Neptun, nalazili se u mnogo gušćem rasporedu i bliže Suncu nego što je to danas. Znači njih sva četvorica nagurali se u prostoru od 5,5 do 17 astronomskih jedinica od Sunca. Evo, samo za informaciju, Jupiter je danas na 19... Uran je danas na 19,1 astronomsku jedinicu. A ostatak one cjelokupne ledene mase koja je ostala nakon formacije Sunčevog sustava, znači razno raznih krhotina, planetoida, protoplaneta i slično, se protezala dalje do 35 astronomskih jedinica. Pretpostavlja se da je taj oblak ledenih tijela imao masu otprilike 35 masi Zemlje. I to je jedna, nazovimo to, teška pretpostavka, jer će daljnje modulacije, odnosno daljnji tijek modela što se događa sa Sunčevim sustavom, jednim dijelom ovisiti o tome i na koliko procijenite masu tog vanjskog pojasa, tih ledenih tijela, tih protoplaneta, planetoida i krhotina, svega i svačega. Posljednji od tih velikih planeta, ne mora to nužno biti Neptun, doćemo kasnije do toga, posljednji od tih velikih divova interaktirao je sa tim oblakom ledenih tijela i uzrokovao njihovo raspršenje kad bi on dotaknuo vanjski rub oblaka. I kad bi se ta tijela razletela, kad bi ona promijenila radio svoje putanje prema Suncu, izazvali bi promjenu u kutnoj količini gibanja. A pošto kutna količina gibanja sustava mora ostati sačuvana, kako su oni skrenuli ponirat prema unutrašnjem sunčevom sustavu, oni su znači povećali kutnu količinu gibanja, nešto je moralo smanjiti. A smanjio je planet na način da se lagano pomaknuo prema van. To je isto slučaj kad radimo gravitacijsku pračku sa sondama, znači, ne znam, lansiramo nešto prema Jupiteru i sonda napravi krug oko Sunca i onda opet proleti pokraj Zemlje, dobije ubrzanje i ode prema Jupiteru. Svaki put kad se to dogodi, Zemlja izgubi mali dio energije jer je predala na sondu i računa se da će dosadašnje silno to pračkanje sa tim sondama Zemlju približiti za 1 cm kroz sljedeće 4 milijarde godina Suncu. Ali eto, to je, mislim, velika masa i treba to pomaknuti 1 cm. Da, to je ono što sam htio reći. Taj pomak je bio izuzetno malen, ali je imao i jako puno vremena. I isti model se događao kad bi ta, dakle, mala ledena tijela ponirala prema unutrašnjosti Sunčevog sustava i sa drugim velikim divovima, ali do Jupitera. Jupiter, koji je značajnije veći od svih ostalih ledenih divova, je uzrokovao potpuno raspršenje tih malih ledenih tijela na način da su mnogo od njih čak izletela iz Sunčevog sustava ali bila lansirana u daleke eliptične orbite, što je dakle onda smanjilo kutnu količinu gibanja Sunčevog sustava i na neki način se ona morala vratiti, odnosno povećati. A povećala se na način da se Jupiter pomaknuo bliže unutrašnjosti Sunčevog sustava, dakle bliže Suncu. I tako smo imali tri planeta koji su se lagano micala od Sunca i jedan koji se lagano micao prema unutra. I sve to otprilike lagano lijepo klapalo, dok dva ključna aktera Sunčevog sustava, Jupiter i Saturn, nisu došli u jednu specifičnu poziciju, a to je rezonancija 1:2. U trenutku kada je postignuta ta rezonancija, došlo je do potpunog kaosa u Sunčevom sustavu. Kada je postignuta ta rezonancija, Jupiter je naprosto, znači, u geološkom periodu brzo, znači to se nije dogodilo u dan, dva, godinu, nego u geološki gledano brzom periodu, izbacio Saturn na njegovu današnju putanju, što je imalo lančanu reakciju izbacivanja i Urana i Neptuna na puno ekscentričnije orbite, odnosno na pozicije na koje se danas nalaze. To brzo izbacivanje ledenih divova prema vanjskom sunčevom sustavu uzrokovalo je potpuno raspršenje onog velikog oblaka ledenih tijela i oni su
se razletali jedan dio prema van, prema vanjskom dijelu sunčevog sustava formirajući Kuiperov pojas i Oortov oblak, a jedan dio se sručio unutrašnjog sunčevog sustava i pretpostavlja se da je taj dio koji se sručio unutrašnjog sunčevog sustava uzrokovao i posljednje veliko bombardiranje, odnosno sve ove silne kratere i ožiljke po planetima unutrašnjeg sunčevog sustava. Prilikom tog raspršivanja pretpostavlja se da je originalni disk ledenih tijela izgubio oko 99% svoje mase. Onda znate koji je kaos nastao u tome trenutku. Ono što teorija dosta lijepo objašnjava, dakle, je formacija Kuiperovog pojasa, Oortovog oblaka, vanjskog dijela asteroidnog pojasa, Jupiterove i Neptune trojance, pa čak i mjesec Triton, jer od postizanja svih tih silnih rezonancija i gibanja tijela su i velika tijela protoplaneti mogli biti zarobljeni kao mjeseci ovih ledenih divova. No međutim, ono što je bio problem je što bi tako velika destabilizacija sunčevog sustava na vanjskom dijelu uzrokovala destabilizaciju Marsa, što bi onda napravilo kaos u unutarnjem sunčevom sustavu, i ta je teorija onda korigirana u NICA 2 teoriju, koja je malo na detaljniji, malo profinjeniji način objašnjavala separaciju, odnosno razdvajanje putanja Jupitera i Saturna kroz ono što se naziva Jumping Jupiter scenario, kako bi ipak se mogao sunčev sustav ko sunčev sustav održati. Ono što je zanimljivo je da u velikom broju provođenja tih simulacija dolazi do fenomena da u jednom trenutku Neptun i Uran zamijene mjesta kroz postizanje rezonancija, a isto tako otvara mogućnost da je postojao možda i peti divovski planet u inicijalnoj formaciji sunčevog sustava, koji je zbog ovih perturbacija naprosto bio izbačen iz sunčevog sustava, dobio dovoljnu energiju da jednostavno izleti. Ili možda ne. Možda je jednostavno otišao na tako daleku orbitu da je to ono nepoznato tijelo koje tražimo i koje uzrokuje one pukotine u Kuiperovom pojasu i koje dominira gibanjem svih tih malih ledenih tijela na velikoj udaljenosti od Sunca. Jer kao što znamo, po trenutnim teorijama postanka sunčevog sustava, na udaljenosti na kojoj pretpostavljamo da bi se trebao nalaziti planet, se ne bi smio formirati planet. Jednostavno je gibanje tih tijela i energija njihovih sudara premala da bi formirala neko tijelo. Pa možda se tamo nalazi taj izbačeni, odbačeni planet ranog sunčevog sustava. Eto, ne znamo. Pedrine? Pa da, postoji ta, to se zove Kuiper Cliff, na otprilike 55 astronomskih jedinica od Sunca, to vam je 8-9 milijardi kilometara od Sunca, gdje jednostavno naglo opada broj Kuiperovih objekata, znači objekata u Kuiperovom pojasu, i vjeruje se da neko tijelo veličine Marsa, a možda čak i veličine Zemlje, čisti taj pojas. Ovisi znači koliko ono daleko. Problem je tome što Oortov oblak počinje tek na jednoj određenoj udaljenosti od Sunca, to je otprilike 100-1000 astronomskih jedinica, a između postoje objekti koji se zovu objekti raspršenog diska. Za njih se vjeruje da upravo su oni raspršeni zato jer to su ona tijela koja su ostali s tog perioda migracije planeta, ili da ih taj deveti planet razbacuje tamo po toj putanji. Ono što je problem je to što u vidljivom dijelu spektra mi taj planet gotovo da nećemo moći uočiti i potrebno napraviti detaljno snimanje vanjskih dijelova sunčevog sustava u infracrvenom dijelu spektra, jer i to malo dužim valnim duljinama, ne onom bliskom, nego srednjem infracrvenom dijelu spektra, jer jedino tako ćemo moći uočiti tako neko tijelo. Ono može biti stvarno ogromno, ali količina zračenja koju prima sa Sunca i reflektira nazad, i koja se još gubi po putu zbog, eto, zbog toga što je takva, eto, geometrija svjetla, je ono, znači, nema šanse da ga lovimo u vidljivom dijelu spektra. U infracrvenom dijelu spektra mi bi mogli loviti njegovu toplinu, posebice ako je to neko značajno tijelo, jer bi vrlo lako moglo biti takav slučaj da to tijelo zrači više topline nego što je prima sa Sunca, recimo Jupiter, Saturn, Uran i Neptun, oni svi zrače više topline nego što je prima sa Sunca, jer imaju veoma aktivne dinamične jezgre koje stvaraju tu toplinu. Eto, uz sve navedeno, ova NICA model, odnosno NICA teorija, objašnjava i zašto je tako malo transneptunijanskih objekata blizu Neptuna, su jednostavno završili raspršeni po vanjskom sunčevom sustavu. Sve ovo poprilično lijepo
klapa, sve to poprilično lijepo opisuje neka svojstva našeg sunčevog sustava, ali naravno kad namještate model da mora tako i opisivati. No međutim, cijela ideja tog posljednjeg velikog bombardiranja je kao i svaka znanstvena ideja, u tome je čar i ljepota znanosti, podložna ispitivanju, kritikama i sumnji. Da se možda nije to tako dogodilo, pa Vedrane, koje su glavne kritike da se možda, odnosno dokazi ili pretpostavke na temelju kojih se možda posljednje veliko bombardiranje nije dogodilo? Pa, najveći problem je tome zapravo što osim uzoraka mjeseca mi nemamo konkretne uzorke površine drugih planeta i mi ne možemo reći ova stjena je stara toliko i toliko. Imamo par meteorita koji su završili na Zemlji, recimo Allen Hill, poznati onaj meteorit u kojem su nađeni nešto što bi moglo biti tragovi nekakvih bakterijskih, ajmo reći, metaboličkih procesa, za koji se vjeruje da je dospio s Marsa. Recimo, u takvim slučajima, čak i taj meteorit Allen Hill, on pokazuje da je to prije 3,9 milijardi godina doživio nekakav oblik taljenja, što znači da se nešto stvarno dogodilo na Marsu u tom periodu, slično se dogodilo na Mjesecu i na Zemlji. Dio znanstvenika ne vjeruje kako se posljednje veliko bombardiranje dogodilo u tako kratkom periodu, jer današnja teorija tvrdi da se to sve dogodilo u nekakvih 100 milijuna godina. Njihova kritika se temelji na tome da su potencijalno netočno datirane stijene s mjesečevih mora. Naime, vjeruje se kako je more kiša, to jest Mare Imbrium, najmlađe među morima, a more Vedrine ili Mare Serenitatis najstarije. Datiranjem stijene koje su donijele misije Apollo došlo se do podatka kako je more Vedrine samo 50 milijuna godina starije od mora kiša. I ako su ti podaci točni, onda je mjesec morao doživljavati katastrofalni udar, i to koji bi zdubio, znači, kratere promjera 1000 km svakih 2 milijuna godina, što stvarno ispada jako, jako teško zavjerovati, jer bi samo na taj način sva mora mogla nastati u istom periodu prema ovim datiranjima. Tako intenzivno bombardiranje steriliziralo bi planete i vjerojatno ih učinilo trajno nepogodnima za razvoj života, tu prvenstveno mislim na Zemlju, jer ja mislim da je onaj život koji se skriva u nekakvim pradavnim oceanima i stvarno ne bi mogao preživjeti tako intenzivno bombardiranje. Tim znanstvenika koji je analizirao snimke sa Lunar Reconnaissance Orbitera vjeruje kako je misija Apollo 17, koja je donijela uzorke sa ruba mora Vedrine, zapravo datirala stijene koje je razbacao udar koje je stvorio mora kiše, znači da je datiralo stijene koje su zapravo ejekta tog udara. Cijela teorija zadnjeg velikog bombardiranja temelji se upravo na tom datiranju mora kiša i mora Vedrine, tj. Mora nektara na mjesecu. Ako se ova pretpostavka o slijetanju Apollo 17 u ejekt udara koji je stvorio more kiše pokaže da je točno, to bi poremetilo datiranje i ostalih mora na mjesecu, jer eto, prema njihovim datiranjima ispada da se zadnje veliko bombardiranje, tj. Posljednje veliko bombardiranje dogodilo u periodu između 3,92 i 3,75 milijardi godina. To je znači jako velika točnost. I to nam samo govori koliko je zapravo nužno osigurati opipljiv i čvrst dokaz nekog planeta, onako imati stijenu za datirati. Znanstvenici pretpostavljaju, ako su ta datiranja netočna, da bi se lako moglo dogoditi da je posljednje veliko bombardiranje se uistinu dogodilo, ali ne tako intenzivno i ne tako kratkom periodu, nego da se ono razvuklo na period između 4,3 do 3,8 milijardi godina. Znači, jedno žestoko bombardiranje, ali onako postepenije i kroz duži period, opet bi moglo objasniti zašto mi nemamo, recimo, konkretnu stijenu iz tog perioda na Zemlji, jer bi naknadni udari mogli rastopiti ponovno te stijene. Reci, Marko. Dakle, dragi Bagdade, nećemo vas bombardirati u tjedan dana, bacit ćemo jednaku količinu kroz mjesec dana, jel vam sada lakše? Pa da, znači, hoćeš jedno zlo polako ili hoćeš jedno zlo na duži period. Isto tako, u slučaju da se pokaže da je to datiranje mora kiša i mora Vedrine netočno, onda se postavlja ova pitanja NICA teorija, što je Marko opisivao, jer te promjene koje Marko opisao, one bi se dogodile u relativno kratkom periodu, tih recimo 100 milijuna godina. No ako je taj period trajao pola milijardi godina, onda je lako moguće da Sunce, koje je zapravo nastalo u jednom otvorenom skupu zvijezda i tu maglicu iz koje je nastajalo podijelilo sa drugim zvijezdama koje su nastale u njegovoj blizini, da jednostavno kada je napuštalo taj pravo otvoreni skup, to rodilište,
da se možda očešalo s nekakvom obližnjom zvijezdom koja je lansirala objekte iz Kajperovog i Ortovog oblaka prema utrašnjem sunčevom sustavu. To bi bio puno polaganiji proces jer orbite tih tijela su dosta duge i one komotno traju par stotina tisuća milijuna godina i slično. No, eto, ne znamo, ali imamo dokaze da se zapravo nešto slično velikom, to jest posljednjem velikom bombardiranju događa i oko drugih zvijezda, pa eto Marko, ako imaš nešto reći za to. Pa postoji jedna zvijezda koja od nas, eto, svemirski ne tako daletih 57 svjetlosnih godina, riječ je o F-tipu zvijezda koja, eto, ima 1,5 masu sunca, otprilike 7000 kelvina površinsku temperaturu i otprilike 30% starosti sunca. U njezinom spektru, znači spektralnim proučavanjem zvijezde, otkriveno je da oko nje postoji oblak prašine i raspadnutog materijala sa mnoštvom elemenata koji u biti dokazuju da je riječ o sudaru nebeskih tijela u protoplanetarnom, odnosno planetarnom disku te zvijezde, te da se možda u njoj upravo događaju procesi koji su događali za posljednjeg velikog bombardiranja u sunčevom sustavu. Riječ je o Eta Corvi zvijezdi, odnosno Eta Gavrana. Da. I eto, tako da možda imamo i svemirski dokaz da je događaj tipa posljednje veliko bombardiranje uistinu moguć. Ajde Vedrane, malo nam pozicioniraj tu zvijezdu. Pa Etu Corvi možete vidjeti sada u proljeće, 4. mjesec. Ona se nalazi ispod zvijezde Gavrana, Corvus, nalazi se ispod zvijezde Djevice i izgleda onako kao nekakav malo krnji trapez. Pa očito ako se zove Eta, moguće je vidjeti golim okom. Ja sad ne mogu ovako na pamet smjestiti u kojem dijelu trapeza se nalazi, ali pogledajte malo nebeske karte i možete uočiti. Inače, ne očekujete da ćete vidjeti taj oblak prašine sa amaterskim teleskopima, ali ako ste već tamo blizu, imate lijepih galaksija, pa pogledajte. Da, nije poanta da vam apsolutno sve pružimo servirano na dlanu, nekad se i vi trebate malo potruditi da nađete dodatne čarolije oko činjenica koje smo vam ovdje izložili. Da, ali stvarno je zanimljivo zapravo koliko mi malo znamo o početnom sunčevom sustavu, to jest njegovim najranijim fazama i koliko je on zapravo bio drugačije mjesto nego što je danas. Eto, imali smo neko tijelo koje se zove Tea, koje je zveknulo u zemlju i stvorilo mjesec. To je recimo bio nekakav, ajmo reći, planet koji je nastao, to jest patuljasti planet koji je nastao u trojanskoj točki zemlje. I polako je, eto, zbog gravitacijskog onako smicanja približio se zemlji. Udario dovoljno brzo, ali ne prebrzo da razbije zemlju, ali je izbacio materiju u prsten oko zemlje koje je nastao taj naš dragi mjesec. Evo razlog više da jednom prilikom napravimo emisiju o ranom sunčevom sustavu, da vidite koliko je to bilo drugačije i neprijateljskije mjesto nego što mi to danas smatramo. Mi danas smatramo naš sunčev sustav da je nastao takav kakav je, da je nepromjenjiv i da se ništa s njime ne događa. Da, u povijesti čovječanstva ništa se bitno s njime nije dogodilo, ali kao što ste vidjeli, u njegovoj prošlosti planeti su mijenjali mjesta, mijenjali svoje orbite oko Sunca. Nekad je više njih moglo imati život, nekad su možda bili veći, dijelili orbite s drugim planetima, Sunce je drugačije sijalo. Puno je tu zanimljivih priča za ispričati, pa vjerujem da ćemo imati jednu emisiju o tome. Da. Inače, ako pogledamo zapravo kakva smo kakve smo sustave planeta otkrili oko drugih zvijezda, no tu još uvijek smo onako, ajmo reći, imamo problem da možemo samo uočiti uglavnom takve sustave. Sunčev sustav ispada poprilično neobičan, jer u većini do sadašnjih planetarnih sustava koje smo uočili oko drugih zvijezda, imamo pojave koje se zovu vrući Jupiteri, znači da nekakav planet poput Jupitera koji zdravom logikom na razini sunčevog sustava nema šanse da bi se trebao nalaziti tako blizu zvijezda, zapravo se nalazi, što samo govori koliko su drugi planetarni sustavi drugačiji, pa sad ne znam koliko je moguće da je tako nekad izgledao i naš sunčev sustav. Odnosno, pa preživjeli puno veću migraciju, vjerojatno su ti ogromni diovi upravo zbog svoje veličine i gravitacijskih privlačenja iz vanjskih dijelova došli unutra i porazbacali sve drugo i završili u takvoj poziciji sa matičnom zvijezdom gdje ih mi danas vidimo. Da, zato mi imamo sreće, eto što je naš Jupiter bio relativno pristojan, pa je rekao, okej, okay, ajde budem ušao u unutrašnji sunčev sustav, ali ne previše. Ono, nije bio baš, kako da kažemo, socijalan, bio lagano antisocijalan, pa se držao na rubu fešte. Eto tako, što više proučavate, vidite koliko je to splet nevjerojatnih okolnosti, a u biti kad gledate i jedinih mogućih okolnosti da bi to bili, svaki drugi događaj bi izgenerirao
jedan drugačiji svemir u kojem... Ne bi bilo zvjezdoznanac. To je bila tragedija. To je bila tragedija. Inače, eto, moram podijeliti jednu onako geek joke s vama. Čitam nešto na Facebooku, tamo pratim hrpu. A gdje je drugdje? Hrpu onih znanstvenih profila, bla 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 bla. I onda se pojavio jedan problem da je nekakav gospodin se požalio da je Europska svemirska agencija svojim materijalima objavila kako je nekakva fotografija kometa 67P Churyumov-Gerasimenko dobila ocjenu 4.81818181812. I taj gospodin je onako poludio i rekao, pa zar trebamo femtotočnost? I onda je ESA izbacila novo izdanje te objave za medije, gdje je samo napisala ipak 4.8, da je prosječna ocjena fotografije. Inače, što je najveća fora, ajde još da je to nekakav veliki broj glasova bio, nego na temelju 11 glasova su oni došli do tog računa. A to vam jako puno govori o prosječnim vrijednostima. Da. Njihovoj preciznosti. Nije zapravo problem toliko u prosječnim vrijednostima, nego kako se ona tumače. Evo, recimo, dobro, ovo je sad stvarno glup primjer di se od nečega što nema veliku preciznost radi nešto što ima veliku preciznost, ali najveći problem je statistike, pravilno tumačiti podatke koje nam ona daje, jer ovisi iz kojeg gledišta uzmete na te podatke, vi možete puno toga izvući iz njih. Banalno rečeno, čini mi se da je Bill Bryson to napisao u svojoj kratkoj povijesti, gotovo svega. Opet kažem, jako dobra knjiga, ne morate biti znanstveno potkovani da bi ju razumjeli, pročitajte. Udaljenosti. Što je nešto dalje u svemiru je u biti netočnije. Kada mi kažemo da je neka galaktika udaljena 50 svjetlosnih godina, 50 milijuna svjetlosnih godina, to je negdje između 40 i 60 milijuna svjetlosnih godina. Eto, sredina vam je 50. Da, uputiš svemirski brod prema njoj i slupaš se u nju prije očekivanja. Što se dogodilo, krš. Eto, mi smo tako došli do kraja još jedne emisije, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ako imate nekakav prijedlog, ideju o čemu bi mogli pričati, pošaljite nam mail, pošaljite nam poruku na našu grupu na Facebooku, to jest stranicu. Vidim da nas je naš slušatelj Krešimir opet prigovorio na naš hrvatski, opet sad toliko se trudimo biti ispravni sa erupcija i rumpcija da smo opet to zbrljali. Pa mislim da ćemo se držati onako kako smo navikli. Uspjeli negdje pogriješiti. Uspjeli smo opet pogriješiti, Marko. Ja mislim da nema smisla nas učiti više hrvatski, nego da pričamo onako kako znamo i to je to. Nećemo nikad biti sretni po tom pitanju. Javite nam se svakako, jer svaki mail koji vi nama pošaljete, a šaljete ih rijetko, pa šaljite ih češće, nama pomogne usmjeriti emisiju, jer eto, već sam par puta to rekao, ali mi smo ovdje proroci u vlastitoj sredini, pa ne znamo što vas interesira, možda vas ne interesira ovako lupetanje o nekakvim događajima prije 4 milijarde godina, možda vas interesira nešto drugo, pa recite nam to, pomoći ćete nama, pomoći ćete sebi i čućete možda nešto što niste znali ili što će vam biti zanimljivo. A idući puta, kao što smo to uveli ove godine, čeka vas emisija sa prilično vijesti iz svijeta astronomije, astronautike i svemirozrodnih znanosti, pa ćemo se do tada potruditi smisliti o čemu će biti tema emisije za 2 tjedna. Pa mislim da pošto se bliži 8. ožujak ili ta slavni 8. mart, da bi bilo fair da spomenemo ljepši spol u astronomiji i astronautici, jer mi ovdje često, to kad se pogleda zapravo statistika na YouTube-u koju ja pratim za naše videe, vidimo da imamo pretežito muške slušatelje i sad mene interesira, drage dame, gdje ste? Jer mislim, vi ste polovica populacije, zašto vas ima toliko malo u astronomiji i astronautici, zašto tako slabo slušate zvjezdoznance, možda više slušate uživo, i što, koje su to žene u povijesti astronomije i astronautike koje su zapravo napravile onako veliki iskorak na polju ravnopravnosti spolova i spomenut ćemo neke junakinje astronomije za koje niste ni znali zapravo. Eto, zanimljivo. Ništa. Do tada moramo smisliti što ćemo kupiti Vedranu za 8. mart, a do sljedeće emisije zvjezdoznanaca, evo, pozdravit će vas iz studija, odnosno iz svojih gumbića miksete. Ajde, pozdrav! Pozdrav! T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.